Lekcija 3. Lopta je okrugla. Trava je zelena. No. Sudija je trojica. Gospodine Šerbo, evo danas nas očekuje utakmica protiv ekipe Tuzla City-a. Šta možemo očekivati u današnjem susretu od naše ekipe? Pa poslije prva tri kola i kup utakmice, očekivanja su da realno pobjeda je podmoranje. Ako želimo da ostanemo u nekom tom vrhu u borbi za tu Europu, ekipa je, pokušali smo je vratiti u ovom periodu psihički. Nadam se da smo uspjeli. Malo prije smo imali jedan sastanak, igrači su prilično raspoloženi i mislim da bi danas mogli očekivati povoljan rezultat. Gospodine Musemić, evo u 15 dana već treća utakmica protiv ekipe Željezničara, u dosadašnjih dvije ste imali uspjeha, šta očekujete od današnjeg susreta? Pa evo, pokušat ćemo ostati na nivou koji smo bili do sada, da li ćemo u tome uspjeti, vidjet ćemo. Evo, malo čudna situacija da u 15 dana igramo, ali evo, tako je Željo htio, istinu da vam kažem, ja nisam mislio da će tako biti. Ja sam računao da bi Željezničar mogao pobijeti Olimpika i da bi će mi... Mi smo mi igrali sad sa Zrinskim, ali što je tu je, ponovo igramo, ali pokušat ćemo ostati na nivou onoj kojoj smo bili. Kad ti se plaće ti za najjače, mi smo
generacijo. Sad bar je jasno, za plakanje je prekasno. Thank you.
Na Grbavici fudbalski klub Željezničar, fudbalski klub Tuzla City 0-0. Bravo sudija! Bravo.